Oglasio se još jedan bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Wolfgang Petrić smatra da će Bosna i Hercegovina, uprkos mnogim izazovima, ostati nezavisna i nedjeljiva, te da se Republika Srpska neće odcijepiti jer bi na kraju završila kao izolovano ostrvo pod maksimalnom kontrolom Rusije. Ono što gledamo u Republici Srpskoj je stara igra jednog političara koji već godinama Srbima u Bosni ne može da pruži bolji život, kaže Petrić, i dodaje da čak ni sadašnji Beograd ne bi podržao odvajanje Republike Srpske od Bosne i Hercegovine. Sudeći prema današnjoj izjavi Aleksandra Vučića, izgleda da je Petrić u pravu. Budući premijer Srbije u intervju za njemačke medije odgovarao i na pitanje mogućeg referenduma u Republici Srpskoj o nezavisnosti i odcjepljenja od Bosne i Hercegovine. Vučić je mišljenja da Republika Srpska čuje šta govori Srbija. U kontekstu onoga što Republika Srpska treba da čuje, Vučić naglašava da Srbija voli Republiku Srpsku i štiti njen entitetski identitet u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Ali Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Ja bih volio da Republika Srpska ima to u vidu, kazao je Vučić.